TV voditelj Fikret Hodžić ponovo je u žiži interesovanja. Ovaj vlasnik firme Srebrna malina, preko koje je izvršena nabavka 100 kineskih respiratora za, kako se piše, 10,5 miliona KM, oglasio se putem društvenih mreža, iako, navodi, nije imao namjeru. Moje ime je Fikret Hodžić, sin sam Ibrahima i majke Fikrete, žene koja evo već drugu noć provodi moleći Boga da oprosti onima koji joj zulum čine. Znate, moja majka je žena koja je prošle godine upravo u mjesecu Ramazanu pravila iftar u Srebrenici na mome gazdinstvu Damiru Mašiću, mom prijatelju. Da stvar bude čudnija, nije samo on bio na tom iftaru. Još mnogo njih je koji danas čujem pišu svašta o meni. Obećao sam bio sebi i onima oko mene da se neću više oglašavati na temu koja je ovih dana udarna vijest u našoj zemlji, ali gledajući ljude koji me istinski vole i njihovu bol, odlučio sam ipak nešto još reći. Napisao je Hodžić na svom Instagram profilu i nastavio. Krenut ću redom. Prvo su rekli da nemam dozvolu za uvoz respiratora, pa se onda desilo da imam. Onda su rekli da sam zaradio 5 miliona, a evo dok ovo pišem stiže vijest da sam nešto manji od miliona. Siguran sam da će ova cifra ići još dosta niže. Također vjerujem da će u danima koji dolaze biti još mnogo laži i dobro spremljenih plaćenih tekstova. Uspjeli su u tome, priznajem. Odlučni su zapravo da unište ono što su neki započeli 1992. godine. Šteta je ogromna. Istakao je Fikret i nastavio. Pozivam tužilaštvo BiH da što prije počnu raditi na slučaju Srebrna malina. Neka ispitaju svaki segment našeg poslovanja od nastanka naše firme. Ja kao vlasnik i odgovorno lice spreman sam za svaku neregularnost snositi posljedice koje nalaže zakon. Na kraju ponosan sam na ono što je uradila Srebrna malina. Mi možda za 7 dana nećemo moći dalje, ali ostaje istina da je ova kompanija iz sela Sućeska jedina koja je u regionu uspjela za 10 dana od dana uplate u BiH da uveze 100 komada respiratora. Svi oni koji su iskoristili ovu situaciju za vlastitu promociju, poput također mog prijatelja Badnjevića, mogu mi se javiti i dostaviti po njihovim cijenama još 100 respiratora, jer imamo upit od jedne komšijske zemlje za prodaju, pa će nam biti drago da ovog puta zaradimo malo više nego u BiH i na taj način našu firmu spasimo od propadanja. Neka Bog čuva ovu zemlju i ljudima, u njoj neka moja priča bude opomena da ne ruše tuđe snove i neka ja budem zadnji koji je iz ove zemlje morao otići da bi nekim drugima bilo komotno.